لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Brat Haris iz Švedske postavio nam je pitanje. Assalamu alaikum. Ako nam neko prijeti fizičkim nasiljem i poziva nas na tuču, iako znamo da je osoba nejaka, ali insistira više puta na to, kako da postupimo u toj situaciji? Pitanje je malo čudno, ali čim je došlo do nas, znači da je to neka naša realnost i da bi trebali odgovoriti na ovo pitanje. Dakle, ako nam neko prijeti fizičkim nasiljem. Ovdje nije navedeno u pitanju da li se radi o osobi koja je musliman ili nemusliman. Uglavnom, prijeti fizičkim nasiljem muslimanima. Osnova kod muslimana u međusobnoj komunikaciji jeste milost, rahmet. Kao što sam Allah Đelešanuhu kaže na nekoliko mjesta u Kur'anu, između ostalog u ajetu gdje kaže Muhammedur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Kaže Allah Đelešanuhu, a Muhammed jeste Allahov poslanik, a oni koji su sa njim, dakle oni koji su prihvatili njega za poslanika, na prvom mjestu ashabi, kaže oni su ponositi prema nevjernicima, a samilosni među sobom. Dakle, muslimani jedni prema drugima trebaju da surađuju na principu milosti. Jel' tako? Ne na principu grubosti, kao što kaže Allah Dželšanu ovdje, da je to princip kojima musliman se ophodi prema nevjernicima i prema neprijateljima Allahove vjere kada za to dođe vrijeme i kada za to iziskuje situacija. Ukoliko se, dakle, radi o osobi koja je musliman, Allah Đelešanuhu kaže u suri Al-Furqan opisujući robove milostivog, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, a robovi milostivog su oni koji na zemlji hode skromno, mirno, sa lijepim ahlakom. Dok iz ovog pitanja vidimo da osoba stalno izaziva, je li tako, stalno se nameće, provocira na tuču. Što se opet kosi sa opisom vjernika kakav je došao u Kur'anu. Opis vjernika koje Allah subhanahu wa ta'ala naziva da su robovi milostivog. Je li tako? U drugom dijelu ovog ajeta je konkretan odgovor ovome bratu. Wa idha khatabahumu al-jahiluna qalu salama. A ako im se vjernicima, dakle ako im se obraćaju džahili, ljudi koji ne poznaju propise vjere, a iz ovog pitanja možemo zaključiti, ne znamo da li se radi o nevjerniku ili čovjeku koji je musliman, možemo sigurno reći da se radi o džahilu, čovjeku koji ne poznaje vjeru onako kako bi trebao da je poznaje. Dakle, ukoliko ti se obraćaju takve osobe na grub način, na način da te vrijeđa, jel tako? Wa idha khatabahum al-jahiluna, kada im se džahili obraćaju, qalu salama, oni odgovaraju mir vama. Ne misli se oni ovdje da oni odgovaraju njima assalamu alaikum, nego učenjaci tefsira kažu mir vama, to jest mi nećemo vama odgovarati na način na koji vi nam odgovarate.
Mi se nećemo spuštati na nivo da budemo tako grubog i grubog jezika, grubog izražavanja i ružnog ahlaka, pa da i mi odgovorimo na isti način kao što se vi obraćate nama. Dakle, na tebi je, brate moj, da se na prvom mjestu kloniš takvog društva, da mu daš tome insanu do znanja da ti ne želiš da stupiš u kontakt sa njim na taj način, iako te on izaziva. Moraš, brate moj, znati jednu činjenicu, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je opisivao muflisa, muflis, ako prevedemo na naš jezik, znači bankrot, gubitnik koji je izgubio sve, u hadisu kojeg bilježi Imam Ahmed, kada je opisivao muflisa, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je istovremeno obavijestio da će u ummetu poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem uvijek biti muflisa i onih koje je taj muflis zakinuo. Ko je muflis u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, muflis, gubitnik je onaj koji će doći na sudnji dan sa mnoštvo dobrih dijela, sa namazom, sa postom, sa zekatom, koliko brda. Pa kaže, kada dođe sa toliko mnoštvo dobrih dijela na sudnjem danu, kada mu se bude polagao račun, kaže, udario je onog. Opsovao je onome. Onome je uzeo bespravno, bez imetka. Od imetka njegov. Bez njegove dozvole. Onome je pustio krv. Pa će se, kaže, od njegovih dobrih dijela namirivati taj hak njima. Sve dok njemu nestane dobrih dijela. Kad mu nestane dobrih dijela, onda će se od loših dijela tih ljudi kojima je on nanio nepravdu uzimati i stavljat će se njemu na njegovu vagu. Dakle, moraš biti svjestan da će uvijek biti muflisa u ummetu poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem koji će tako raditi i onih koje oni zakidaju. A ti se, brate moj, boj Allaha i budi od onih koje muflisi zakidaju. Ta je sigurno, ako je musliman, na gubitku, a ti si sigurno, Allahovom voljom, na dobitku. U slučaju, sad govorimo onaj krajnji slučaj, da nakon što si izbjegavao društvo gdje se nalazi on, nakon što si izbjegavao mjesta gdje se on nalazi, nakon što si mu dao do znanja da ne želiš na taj način da komuniciraš sa njim, ako te nekom krajnjem slučaju napadne fizički, Allah subhanahu wa ta'ala i poslanik sallallahu alejhi ve sellem su ti dali pravo da se braniš. Fizički. Onoliko koliko je dovoljno. Ovo vidimo iz mnogobrojnih hadisa poslanika Muhammada sallallahu alejhi ve sellem. Jedan od njih jeste i hadis kojeg bilježi Imam Nesai, šejh Albani ga ocjenio sahihom. Kada dolazi jedan od ashaba i pita Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, šta da radim ako dođe lopov, uđe u moje vlasništvo i pokuša da ukrade od mojeg imetka? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dakle ide redom, kaže, opomeni ga Allahom, Allahovim imenom, reci mu boj se Allaha. Pa kaže, ako i dalje nastavi, šta da radim? Kaže, pozovi u pomoć ljude, muslimane koji se nalaze u tvojoj blizini. Kaže, šta ako ne budemo u mogućnosti? Kaže, pozovi sultana. Dakle, pozovi vlast. Kaže, šta ako ne budem ni to mogao? Kaže mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onda brani svoj imetak. Imaš pravo da braniš svoj imetak. Ili ćeš ga odbraniti dokle ga ne odbraniš, ili dok ne padneš kao šehid u borbi za odbranu svoga imetka. Također u hadisu kojeg bilježi Imam Buhari, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem navodi kategorije, dakle, koji ljudi budu šehidi, dakle, oni koji budu branili svoj imetak, koji budu branili svoju čast, koji budu branili svoju porodicu, koji budu branili svoju krv i poginu na tom putu. Dakle, imaš potpuno
pravo, ukoliko te taj fizički napadne, da se braniš i da se pomogneš drugim muslimanima protiv njega. Ukoliko te, kažem, fizički napadne, onoliko koliko je dovoljno da odbraniš sebe i svoju čast. Subhanak Allahumma bihamdik, ašhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. يا خالقنا يا رب.